Sportski pozdrav iz dvorane Ana Nakurnikova gdje se održava svjetsko prvenstvo za domaćice. Intonirana je himna, rijedak momenta su takmičarke šutale. Gledat ćemo najzanimljivije detalje iz discipline freestyle heklanje. U finalu su se našle ekipe heroine iz Švedske u žutom i komšinice iz Bosne i Hercegovine u rozim dresovima popularne BH Kone. Evo krenuo je taj brek. Vrlo je uzbudljivo, pogledajte tamo sitan rad ruku Zineide Hodžić, odlično. Sudija je dao znak. Izgleda da će da prekontroliše. Pogledajte Zineidu. Zineida Hodžić Zineida je pobjedila u odlučujućem momentu, Šveđanka se ubola u prst. Kakav peh Šveđanke, Zineida je presretna. Pogledajte samo i njene navijače u publici, oni su na rubu suza, jednostavno ne mogu da vjeruju da je pobjedila. Evo vidite duplo više publike na tribinama nego prošle godine, popularizacija ovog sporta je na dijelu. Šveđanke se pripremaju da zmijenju taktiku, stigne se ispričati neki trač. Vidite da su one dobro raspoložene, uigrane, u formi sasvim sigurno. Ovo već je Dubravka Zoger-Metličić, najbolja takmičarka BH Kona, imala problema sa povredama, prvo povrijedila koljeno Riblaj Tison, onda dojku, a također povrijedila je zglob kada je nokautirala muža, sada je u dobroj formi. Najbolja Šveđanka dijeli recepte, imala je jednu doping aferu, napila se esencije. Oblajhala joj se kosa u plavo, totalno, ovo je već kako se podriguša Emina iz BH Kona. Gledat ćemo malo akcije. Dubravka Zoger-Metličić, vrlo koncentrisano, kreće rukom, zagrijava se i da vidimo, krenula je tegla. Kraljica atletike za domaćice, karling, welter kategorija, tegle do 5 kg, miješane tušije. Evo vidimo njene suigračice kako picikiraju i utalizuju, kakvi sitni potezi, odlično. Uzbudljivo ulazi u crveno. I u zeleno, evo tu je sudija Jürgen Gurman iz Njemačke, on će da da zadnju riječ. Schöne Tuschja, wunderschöne roten Paprikan. Alles regulare. I sudac Gurman je priznao zgoditak, tegla je cijelim obimom stigla na trpezu. Nevjerovatno, kakva radost BH Kona, pogledajte lica Šveđanki, one su ipak sportski priznale poraz. Pobjednik ispija iz zlatnog pehara šerbe, pod poraženim ostaje samo da počisti dvoranu. Kako nalažu i pravila federacije, toliko iz Ana Nakurnikova dvorane, s vama su bili Biser Rusmir i Karlo Izvala.